Kažu uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte nikako drugačije umirati osim kao pravi Allahovi robovi, osim kao oni koji su se predali uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Ovih dana, kao što znate, hadžije završavaju svoje obrede. Tačnije, danas ako Bog da inšala vraćaju se. Danas avion polazi iz Saudijske Arabije. Sve ono što smo učinili ovih dana trebalo bi da bude u sklopu kur'anskog ajeta gdje kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Doista moj namaz koji sam obavljao ili koji obavljam, ove riječi uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi prenosi da ih je Ibrahim a.s. izgovarao: Inna salati, doista moj namaz, wa nusuki, i moji obredi koje obavljam tokom hađa, i moji kurbani koje sam primio uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, wa hayati wa mamati, tako dalje. I sve ono što čovjek učini treba da bude u ime uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne smije da učini bilo koji obred, a da slučajno šejtan tu doprinese, pa da zaboravi da je to striktno radi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Kažu islamski učenjaci, ima puno znakova koji ukazuju da je srce ispravno, da srce čini u ime uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala stvari. Pa ćemo navesti samo neke, zato što je još danas Kurban Bajram, pa da ne bismo puno ili da ne bismo dugo ostali, navešemo samo neke od tih znakova da je srce ispravno, pa ćemo nastaviti sljedeće džume. Prvi znak da je srce ispravno, da je čisto, da se nije pomiješalo sa širkom, sa kufrom, sa nekom drugom prljavštinom, jeste stalno spominjanje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto kao što čovjek spominje svoje očeve, kao što spominje svoje dedove, kao što spominje svoje roditelje, svoju djecu, svoje najbliže, kao što spominje svoju voljenu osobu i tako dalje, treba puno više da spominje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. To je život za srce, isto kao što je duša život za tijelo, i čovjek ne smije da miješa te stvari. Čovjek mora redovno da se sjeća uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Čak i u najtežim situacijama, kad se čovjek susretne sa neprijateljem, kad je u borbi, kad je u džihadu, kad je u ratu, i tu je propisano, pa čak i ne da je propisano, nego je strogo naređeno da čovjek što više spominje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, da bi mu Allah učvrstio njegovo srce, da bi Allah izbacio strah iz njegovog srca, da bi Allah učvrstio njegove korake, njegova stopala. Jer puno puta se dogodi da čovjek ne boji se, nije ga strah, srce govori i naprijed, međutim noge se presekle, pa čovjek nije kazan da se pomeri sa tog mjesta. A onaj koji zikri, koji se sjeća uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala i traži da ga Allah učvrsti, to se njemu neće, ako Bog inša Allah, dogoditi. Hasan al-Basri govorio je: O čovječe, traži slast u tri stvari. Traži slast u zikru, u spominjanju Allaha subhanahu wa ta'ala, traži slast u namazu i traži slast u učenju Kur'ana. Ako ne nađe slast, onda znaj da su vrata dobra zatvorena. Ako ti je mučno da spominješ Allaha subhanahu wa ta'ala, ako ti je teško da klanjaš i mučno ti da dođeš do džamije, ako ne voliš da slušaš učenje Kur'ana ili nisi spreman da dnevno proučiš jednu stranicu Allahovu subhanahu wa ta'ala govora, znaj da su
su vrata dobra zatvorena, znaj da čovjek u toj situaciji postaje od onih koji su nemarni, od onih koje je gaflet ili nemarnost prekrila i ne spada u one koji su aktivni, koji su spremni da se žrtvuju za uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Druga stvar koja ukazuje da je srce ispravno, da je srce zdravo, da je srce čisto, jeste to što srce leti ili leti s ovoga svijeta, napušta povremeno ovaj svijet i pripaja se onom svijetu. Uživa srce kad čuje ajete o džennetu, strahuje kad čuje ajete o džehennemu, voli da gleda uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala ili lice uzvišenog, žudi za Allahovim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam, pa ljudi na trenutak pomisle da je takva osoba izgubljena s ovog svijeta, da mu se nešto događa, da nešto nije u redu. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam govorio je Abdullah ibn Omeru, budi na dunjaluku kao stranac ili kao prolaznik. A Abdullah ibn Omer je dalje govorio, o ljudi, kada osvanete, ne očekujte mrak, a kada zamrknete, ne očekujte dan. Uzmite od vašeg straha, pripremite se za bolest i od vaših života uzmite onoliko koliko vam je dovoljno da se pripremite za smrt. Pa evo također u sljedećem rivajetu ili drugoj predaji govorio, o Allahov robe, ti ne znaš kako ti je ime sutra. Ti ne znaš kako će ljudi sutra dozivati. Da li će reći o Muhammede, o Ahmede, ili će govoriti da li ste opremili tog i tog mejta, možda time bude mejt. Da li ste pripremili, da li ste ga ogasulili. O Allahov robe, za sutra ti nije zagarantovano kako ćeš se zvati. Možda te budu nazivali mejtom, a ne onim imenom koje ti je dao tvoj otac ili tvoja majka. Zato čovjek treba da bude kao onaj golub koji je zdrav, koji je jak, koji je snažan, koji stalno leti visoko, koji stalno leti skoro do nebesa i kad se odvoji od svoga jata, teži da se vrati svome jatu i svome domu. Tako je srce vjerničko, treba da je visoko i da razmišlja o nebesima, da razmišlja o Allahovim stvorenjima, da razmišlja o džennetu, o džehennemu i da teži da se vrati svome jatu, a jato je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, odnosno to je dom za koje treba da žudimo i gdje treba da se pripremamo i da se borimo. Također od znakova da je srce zdravo jest i to što se tijelo vjernika povremeno umori, ali se srce ne umara, jer srce teži da i dalje ostane pravo, srce teži da i dalje ustraje na Allahom subhanahu wa ta'ala putu, iako njegovo tijelo nekada klone. Navodi se da su ashabi pokušavali da slijede Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam u svim segmentima života, pa su čuli da Allahov poslanik posti uzastopno po dva dana bez iftara, pa su i oni pokušali, pa su i oni krenuli na taj način da obožavaju uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, pa i je spriješio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Šta znači ili zbog čega navodimo ovu predaju? Navodimo je zato što su htjeli da umore svoja tijela, a srca su im bila hrabra, srca su bila snažna, srca su htjela da izdrže. Međutim, kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, vaša tijela nisu poput moga tijela i vi niste poput mene i ne možete to uspjeti, ne možete izdržati. Možda neko može jednom ili dva put, ali ne može izdržati ko Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, za koga se navodi da bi znao da posti po dva dana bez ikav ili gutljaj vode. Također se navodi da je jedan od pobožnjaka, jedan od naših prethodnika prvih generacija,
postio po najvećoj žegi, pa su mu rekli: Allahov robe, zašto mučiš svoje tijelo? On bi odgovarao: želim da odmorim svoju dušu. Mučim tijelo da bi se moja duša kasnije odmorila, da bi moja duša zaslužila kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala najlepše, najugodnije, ugodnije mjesto. Molim uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da očisti naša srca od nifaka, od licemjerstva, od raznih negativnih osobina koje odvode sa pravoga puta. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da naši hađije stignu živi i zdravi. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe, nama i svim muslimanima širom svijeta. Amin, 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 ya rabbel alamin.